Sura 4. En-Nisa, žene. Spuštena u Medini, 176 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O ljudi, bojte se Gospodara svoga, koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je i drugu njegovu stvorio, i od njih dvoje mnoge muškarce i žene rasijao. I Allaha se bojte, s imenom čijim jedni druge molite, i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. I siročadi imanja njihova uručite. Hrđavo za dobro ne podmećite i imetke njihove s imecima svojim ne trošite. To bi zaista bio vrlo veliki grijeh. Ako se bojite da prema ženama sirotama nećete biti pravedni, onda se ženite onim ženama koje su vam dopuštene, sa po 2, sa po 3 i sa po 4. A ako strahujete da nećete pravedni biti, onda samo sa jednom, ili eto vam onih koje posjedujete. Tako ćete se najlakše nepravde sačuvati. I draga srca ženama vjenčane darove njihove podajte, a ako vam one od svoje volje od toga šta poklone, to s prijatnošću i ugodnošću uživajte. I rasipnicima i metke koje vam je Allah povjerio na upravljanje ne uručujte, a njihovi metak za njihovu ishranu i odijevanje trošite i prijatne riječi im govorite. I provjeravajte siročad dok ne stasaju za brak. Pa ako ocijenite da su zreli, uručite im imetke njihove i ne žurite da ih rasipnički potrošite dok oni ne odrastu. Ko je imućan, neka se uzdrži, a ko je siromašan, neka onoliko koliko mu je prema običaju neophodno troši. A imetke im uručujte u prisustvu svjedoka. A dosta je to što će se pred Allahom račun polagati. Muškarcima pripada dio onoga što ostave roditelji i rođaci, a i ženama dio onoga što ostave roditelji i rođaci, bilo toga malo ili mnogo, određeni dio. A kada diobi prisustvuju rođaci, siročadi i siromasi, i njima nešto darujte i lijepu riječ im recite. I neka se pribojavaju, kao kad bi sami iza sebe ostavili nejaku djecu za koju strahuju. I neka se boje Allaha i neka govore istinu. Oni koji bez ikakva prava jedu imetke siročadi, doista jedu ono što će ih u vatru dovesti i oni će u ognju gorjeti. Allah vam naređuje da od djece vaše muškom pripadne toliko koliko 2 ženskima, a ako bude više od 2 ženskih, njima 2/3 onoga što je ostavio, a ako je samo jedna, njoj polovina. A roditeljima, svakome posebno, 1/6 od onoga što je ostavio, ako bude imao dijete, a ako ne bude imao djeteta, a nasljeđuju ga samo roditelji, onda njegovoj materi 1/3. A ako bude imao braće, onda njegovoj materi 1/6, pošto se izvrši oporuka koju je ostavio ili podmiri dug. Vi ne znate ko vam je bliži,
roditelji vaši ili sinovi vaši. To je Allahova zapovijed. Allah zaista sve zna i mudar je. A vama pripada polovina onoga što ostave žene vaše, ako ne budu imale djeteta. A ako budu imale dijete, onda četvrtina onoga što su ostavile, pošto se izvrši oporuka koju su ostavile ili podmiri dug. A njima četvrtina onoga što vi ostavite, ako ne budete imali djeteta. A ako budete imali dijete, njima osmina onoga što ste ostavili, pošto se izvrši oporuka koju ste ostavili ili podmiri dug. A ako muškarac ili žena ne budu imali ni roditelja ni djeteta, a budu imali brata ili sestru, onda će svako od njih dvoje dobiti šestinu. A ako ih bude više, onda zajednički učestvuju u trećini. Pošto se izvrši ne oštećujući nikoga oporuka koja je ostavljena ili podmiri dug. To je Allahova zapovijed. A Allah sve zna i blag je. To su Allahovi propisi. Onoga ko se pokorava Allahu i poslaniku njegovu, on će uvesti u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati, i to je uspjeh veliki. A onoga ko se bude protiv Allaha i poslanika njegova dizao i preko granica njegovih propisa prelazio, on će u vatru baciti, u kojoj će vječno ostati. Njega čeka sramna patnja. Kada neka od žena vaših blud počini, zatražite da to protiv njih četvorica od vas posvjedoče. Pa ako posvjedoče, držite ih u kućama sve dok ih smrt ne umori ili dok im Allah ne nađe izlaz neki. A ako dvoje to učine, izgrtite ih, pa ako se pokaju i poprave, onda ih na miru ostavite, jer Allah prima pokajanje i samilostan je. Allah prima pokajanje samo od onih koji učine kakvo hrđavo djelo samo iz lahkomislenosti i koji se ubrzo pokaju. Njima će Allah oprostiti, a Allah sve zna i mudar je. Uzaludno je kajanje onih koji čine hrđava djela, a koji kad se nekom od njih približi smrt, govore: sad se zaista kajem. A i onima koji umru kao nevjernici, njima smo bolnu patnju pripremili. O vjernici, zabranjuje vam se da žene kao stvari nasljeđujete preko volje njihove i da im teškoće pričinjavate s namjerom da nešto od onoga što ste im darovali prisvojite, osim ako budu očito zgriješile. S njima lijepo živite. Ako prema njima odvratnost osjetite, moguće je da je baš u onome prema čemu odvratnost osjećate Allah veliko dobro dao. Ako hoćete da jednu ženu pustite, a drugom se oženite, i jednoj od njih ste dali mnogo blaga, ne oduzimajte ništa od toga. Zar da joj to nasilno oduzmete, čineći očigledan grijeh? Kako biste mogli i oduzeti to, kad ste jedno s drugim živjeli i kada su one od vas čvrstu obavezu uzele? I ne ženite se ženama kojima su se ženili očevi vaši. A što je bilo, bit će oprošteno. To bi uistinu bio razvrat, gnusoba
i ružan put. Zabranjuju vam se matere vaše i kćeri vaše, i sestre vaše, i sestre očeva vaših, i sestre matera vaših, i bratične vaše, i sestrične vaše, i pomajke vaše koje su vas dojile, i sestre vaše po mlijeku, i majke žena vaših, i pastorke vaše koje se nalaze pod vašim okriljem od žena vaših, s kojima ste imali bračne odnose. Ali ako vi s njima niste imali bračne odnose, onda vam nije grijeh. I žene vaših rođenih sinova, i da sastavite dvije sestre, što je bilo, bilo je. Allah zaista prašta i samilostan je. I udate žene, osim onih koje zarobite. To su vam Allahovi propisi, a ostale su vam dozvoljene. Ako želite da im vjenčane darove date i da se njima oženite, a ne da blud činite. A ženama vašim s kojima ste imali bračne odnose, podajte vjenčane darove njihove kao što je propisano. I nije vam grehota ako se poslije određenog vjenčanog dara s njima nagodite. Allah zaista sve zna i mudar je. A onome među vama koji nije dovoljno imućan da se oženi slobodnom vjernicom, eto mu one u vašem vlasništvu, robinje vaše vjernice. A Allah najbolje zna kakvo je vjerovanje vaše. Ta jedne ste vjere. I ženite se njima s dopuštenjem vlasnika njihovih i podajte im vjenčane darove njihove kako je uobičajeno, kada su čedne i kada javno ne čine blud i kada tajno ne žive s ljubavnicima. A kada one kao udate počine blud, neka se kazne polovinom kazne propisane za slobodne žene. To je za onoga od vas koji se boji bluda, a bolje vam je da se uzdržite. Allah prašta i samilostan je. Allah želi da vam objasni i da vas putevima kojima su išli oni prije vas uputi i da vam oprosti. A Allah sve zna i mudar je. Allah želi da vam oprosti, a oni koji se za strastima svojim povode žele da daleko s pravoga puta skrenete. Allah želi da vam olakša, a čovjek je stvoren kao nejako biće. O vjernici, jedni drugima na nedozvoljen način imanja ne prisvajajte, ali dozvoljeno vam je trgovanje uz obostrani pristanak i jedni druge ne ubijajte. Allah je doista prema vama milostiv. Onoga ko to nepravično i nasilno uradi, mi ćemo u vatru baciti. To je Allahu lahko. Ako se budete klonili velikih grijehova, onih koji su vam zabranjeni, mi ćemo preći preko manjih ispada vaših i uvešćemo vas u divno mjesto. I ne poželite ono čime je Allah neke od vas odlikovao. Muškarcima pripada nagrada za ono što oni urade, a ženama nagrada za ono što one urade. I Allaha iz izobilja njegova molite. Allah zaista sve dobro zna. Mi smo odredili nasljednike svemu onome što ostave roditelji i rođaci.
a onima s kojima ste sklopili ugovore, podajte njihov dio. Allah je zaista svemu svjedok. Muškarci vode brigu o ženama, zato što je Allah dao prednost jednima nad drugima i zato što oni troše imetke svoje. Zbog toga su čestite žene poslušne i za vrijeme muževljeva odsustva vode brigu o onome o čemu trebaju brigu voditi, jer i Allah njih štiti. A one čijih se neposlušnosti pribojavate, vi posavjetujte, a onda se od njih u postelji rastavite, pa ih i udarite. A kad vam postanu poslušne, onda im zulum ne činite. Allah je zaista uzvišen i velik. A ako se bojite razdora između njih dvoje, onda pošaljite jednog pomiritelja iz njegove, a jednog pomiritelja iz njene porodice. Ako oni žele izmirenje, Allah će ih pomiriti, jer Allah sve zna i o svemu je obaviješten. I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte. A roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima, i siročadi, i siromasima, i komšijama bližnjim, i komšijama daljnim, i drugovima, i putnicima, i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu. One koji škrtare i traže od drugih da budu škrti i koji kriju ono što im je Allah iz obilja svoga darovao. A mi smo nevjernicima pripremili sramnu patnju. I one koji troše imanja svoja da se pred svijetom pokažu, a ni u Allaha ni u onaj svijet ne vjeruju. A kome je šeitan drug, zao mu je drug. A šta bi im bilo da u Allaha i u onaj svijet vjeruju i da od onoga što im Allah daje udjeljuju, kad Allah o njima sve zna? Allah neće nikome ni trunku nepravde učiniti. Dobro djelo on će umnogostručiti i još od sebe nagradu veliko dati. A šta će tek biti kada dovedemo svjedoka iz svakoga naroda, a tebe dovedemo kao svjedoka protiv ovih? Tog dana jedva bi dočekali oni koji nisu vjerovali i koji su se protiv poslanika dizali da je nad njima zemlja poravnana. A od Allaha neće moći ni jednu riječ sakriti. O vjernici, pijani nikako molitvu ne obavljajte, sve dok ne budete znali šta izgovarate, i kad ste džunubi, osim ako ste putnici, sve dok se ne okupate. A ako ste bolesni ili na putu, ili ako je neko od vas obavio prirodnu potrebu, ili ako ste se sastajali sa ženama, a ne nađete vode, onda dlanovima čistu zemlju dotaknite i lica svoja i ruke svoje potarite. Allah zaista briše grijehe i prašta. Zar ne vidiš kako oni kojima je dat dio knjige pravi put zamjenjuju za zabludu i žele da i vi s pravoga puta skrenete? Allah dobro poznaje neprijatelje vaše i Allah je dovoljan zaštitnik i Allah je dovoljan pomagač. Ima Jevreja koji izvrću smisao riječima i govore
uvijajući jezicima svojim i huleći pravu vjeru. Čujemo, ali se ne pokoravamo. I čuj, ne čulite. I ra'ina. A da oni kažu, čujemo i pokoravamo se. I čuj, i pogledaj na nas. Bilo bi za njih bolje i ispravnije. Ali Allah je njih zbog nevjerovanja njihova prokleo, jer malo ko od njih vjeruje. O vi kojima je knjiga data, u ovo što objavljujemo povjerujte. Ono što potvrđuje kao istinito ono što već imate, prije nego što izbrišemo crte lica i ne damo im oblik kakav je straga, ili prije nego ih prokunemo, kao što smo prokleli one koji nisu subotu poštivali. A Allahova zapovijest se mora izvršiti. Allah neće oprostiti da mu se neko drugi smatra ravnim, a oprostit će manje grijehove od toga kome on hoće. A onaj ko drugog smatra Allahu ravnim, čini, izmišljajući laž, grijeh veliki. Zar ne vidiš one koji sebe smatraju od grijeha čistim? Međutim, Allah oslobađa od grijeha onoga koga on hoće i nikome se neće nikoliko trun jedan nepravda učiniti. Pogledaj kako izmišljaju laž o Allahu. A to je dovoljno da se teško ogriješe. Zar ne vidiš one kojima je dat jedan dio knjige, kako u kumire i šeitana vjeruju, a o neznabošcima govore, oni su na ispravnijem putu od vjernika. Njih je Allah prokleo, a onome koga je Allah prokleo, nećeš naći nikoga ko bi mu pomogao. Kada bi oni bilo kakav udio u vlasti imali, ljudima ne bi ništa dali. Ili bi ljudima na onome što im je Allah iz obilja svoga darovao zavidjeli. A mi smo Ibrahimovim potomcima knjigu i mudrost dali i carstvo im veliko darovali. I bilo ih je koji su u nju vjerovali, a bilo ih je koji su od nje odvraćali. Njima je dovoljan džehennem, oganj užareni. One koji ne vjeruju u dokaze naše, mi ćemo sigurno u vatru baciti. Kad im se kože ispeku, zamijenit ćemo ih drugim kožama, da osjete pravu patnju. Allah je zaista silan i mudar. A one koji vjeruju i čine dobra djela, uvešćemo sigurno u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, u njima će vječno i zauvijek ostati. A u njima će čiste žene imati i u debelu hladovinu ćemo ih uvesti. Allah vam zapovijeda da odgovorne službe onima koji su ih dostojni povjeravate i kada ljudima sudite, da pravično sudite. Uistinu je divan Allahov savjet, a Allah doista sve čuje i vidi. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima svojim. A ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku, ako vjerujete u Allaha
i u onaj svijet. To vam je bolje i za vas rješenje ljepše. Zar ne vidiš one koji tvrde da vjeruju u ono što se objavljuje tebi i u ono što je objavljeno prije tebe, pa ipak žele da im se pred šeitanom sudi? A naređeno im je da ne vjeruju u njega. A šeitan želi da ih u veliku zabludu odvede. Kad im se kaže prihvatite ono što Allah objavljuje i poslanika, vidiš licemjere kako se od tebe sasvim okreću. A šta će tek biti kad ih zbog dijela ruku njihovih pogodi kakva nesreća? Pa ti dođu, kunuće se Allahom: mi smo samo htjeli da učinimo dobro i da bude sloge. Allah dobro zna šta je u srcima njihovim. Zato se ti ne obaziri na riječi njihove i posavjetuj ih i reci im o njima ono što će ih dirnuti. A mi smo poslali svakog poslanika zato da bi mu se prema Allahovom naređenju pokoravali. A da oni koji su se sami prema sebi ogriješili dođu tebi i zamole Allaha da im oprosti i da i poslanik zamoli za njih, vidjeli bi da Allah zaista prima pokajanje i da je milostiv. I tako mi Gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudiju u sporovima međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjete i dok se sasvim ne pokore. A da smo mi njima naredili poubijajte se ili iselite se iz zavičaja svoga, malo ko od njih bi to učinio. A kada bi oni onako kako im se savjetuje postupali, bilo bi im bolje i bili bi čvršći u vjeri. I tada bismo im mi sigurno veliku nagradu dali i na pravi put ih usmjerili. Oni koji su poslušni Allahu i poslaniku bit će u društvu vjerovjesnika i pravednika i šehida i dobrih ljudi kojima je Allah milost svoju darovao. A kako će oni divni drugovi biti? Ta blagodat će od Allaha biti, a dovoljno je to što Allah sve zna. O vjernici, budite oprezni i nastupajte ili u četama ili odjednom svi. Među vama ima i takvih koji će sigurno oklijevati i koji će, ako doživite poraz, reći: sam Allah mi je milost svoju ukazao što s njima nisam bio. A ako vam Allah da pobjedu, on će sigurno reći, kao da između vas i njega nije bilo prijateljstva. Da sam kojom srećom s njima bio, veliki plijen bih dobio. I neka se zato na Allahovu putu bore oni koji ne žale žrtvovati život na ovome svijetu za onaj svijet. A onoga ko se bori na Allahovu putu pa pogine ili pobjedi, mi ćemo sigurno obilno nagraditi. A zašto se vi ne biste borili na Allahovom putu za potlačene, za muškarce i žene i djecu koji uzvikuju: Gospodaru naš, izbavi nas iz ovoga grada, čiji su stanovnici nasilnici, i ti nam odredi zaštitnika i ti nam podaj onoga ko će nam pomoći. Vjernici se bore na Allahovom putu, a nevjernici na šeitanovom.
Zato se borite protiv šejtanovih štićenika, jer je šejtanovo lukavstvo zaista slabo. Zar ne vidiš one kojima je rečeno, dalje od boja, već molitvu obavljajte i milostinju dajte? A kada im bi propisana borba, odjednom se neki od njih pobojaše ljudi, kao što se Allaha boje, ili još više, i uzviknuše: Gospodaru naš, zašto si nam borbu propisao, da si nas toga još neko vrijeme poštedio? Reci: uživanje na ovome svijetu je kratko, a onaj svijet je bolji za one koji se grijeha klone. I nikome se od vas nikoliko trun jedan neće učiniti nepravda. Ma gdje bili, stići će vas smrt, pa kad bi bili i u visokim kulama. Ako ih stigne kakvo dobro, oni vele, ovo je od Allaha, a snađe li ih kakvo zlo, govore, ovo je zbog tebe. Reci: sve je od Allaha. Pa šta je tim ljudima? Oni kao da ne razumiju ono što im se govori. Sreća koja ti se dogodi od Allaha je, a nesreću koja te zadesi sam si zaslužio. Mi smo te kao poslanika svim ljudima poslali, a Allah je dovoljan svjedok. Onaj ko se pokorava poslaniku, pokorava se i Allahu. A onaj ko glavu okreće, pa mi te nismo poslali da im čuvar budeš. Licemjeri govore, pokoravamo se. A kada odu od tebe, onda neki od njih noću snuju nešto što je suprotno onome što ti govoriš. I Allah naredi da se ono što oni snuju pribilježi. Ti ih izbjegavaj i u Allaha se pouzdaj, jer Allah je dovoljan zaštitnik. A zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Da je on od nekog drugog, a ne od Allaha, sigurno bi u njemu našli mnoge protivrječnosti. Kada saznaju za nešto važno, a tiče se sigurnosti ili opasnosti, oni to razglase. A da se oni s tim obrate poslaniku ili predstavnicima svojim, saznali bi od njih ono što žele saznati. A da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove, i vi biste, osim malo vas, sigurno šejtana slijedili. Zato se bori na Allahovom putu, pa makar sam bio, a podstiči i vjernike. Allah će zaustaviti silu onih koji ne vjeruju. Allah je jači i kazne njegove su strožije. Onaj ko se bude za dobro zalagao, bit će i njemu udio u nagradi. A onaj ko se bude za zlo zauzimao, bit će i njemu udio u kazni. A Allah nad svim bdi. Kada pozdravom pozdravljeni budete, ljepšim od njega odpozdravite ili ga uzvratite, jer će Allah za sve obračun tražiti. Allah će vas, nema drugog Boga osim njega, sigurno sabrati na sudnjem danu, u to nema ni malo sumnje. A čije su riječi od Allahovih riječi istinitije? Zašto se podvajate kada su u pitanju licemjeri, koje je Allah vratio u nevjernike zbog postupaka njihovih?
Zar želite da na pravi put uputite one koje je Allah u zabludi ostavio? A onoga koga Allah u zabludi ostavi, ti nikada nećeš na pravi put uputiti. Oni bi jedva čekali da i vi budete nevjernici, kao što su i oni nevjernici, pa da budete jednaki. Zato ih ne prihvaćajte kao prijatelje, dok se radi Allaha ne isele. A ako okrenu leđa, onda ih hvatajte i ubijajte gdje god ih nađete, i ni jednog od njih kao prijatelja i pomagača ne prihvaćajte. Osim onih koji se sklone kod nekog plemena s kojim vi imate ugovor o nenapadanju. Ili vam dođu, a teško im je da se bore protiv vas ili plemena svoga. A da Allah hoće, okrenuo bi ih protiv vas i oni bi se uistinu protiv vas borili. Ako vas takvi ostave na miru i ne napadaju vas, i ako vam ponude mir, onda vam Allah ne daje nikakva prava protiv njih. Vi ćete nailaziti na one koji žele biti sigurni i od vas i od naroda svoga. Kad god se pozovu da budu mnogobošci, vrate se u bezvjerstvo. Ako se oni ne okane vas i ne ponude vam mir, i ako ne prestanu vojevati protiv vas, vi ih hvatajte i ubijajte gdje god ih stignete. Puno pravo vam dajemo protiv njih. Nezamislivo je da vjernik ubije vjernika. To se može dogoditi samo nehotice. Onaj ko ubije vjernika nehotice, mora osloboditi ropstva jednoga roba vjernika i predati krvarinu porodici njegovoj. Oslobođen je krvarine jedino ako oni oproste. Ako on pripada narodu koji vam je neprijatelj, a sam je vjernik, mora osloboditi ropstva jednoga roba vjernika. A ako pripada narodu s kojim ste u savezu, mora dati krvarinu porodici njegovoj i osloboditi ropstva jednog roba vjernika. Ne nađe li, mora uzastopce postiti 2 mjeseca, da bi Allah primio pokajanje, a Allah sve zna i mudar je. Onome ko hotimično ubije vjernika, kazna će biti džehennem, u kome će vječno ostati. Allah će na njega gnjev svoj spustiti i prokleće ga i patnju mu veliku pripremiti. O vjernici, kada u boj krenete na Allahovu putu, sve dobro ispitajte i onome ko vam nazove selam ne recite ti nisi vjernik, kako biste se domogli ovozemaljskih dobara. Ta u Allaha su mnoge dobiti. I vi ste prije bili kao oni, pa vam je Allah darovao milost svoju. Zato uvijek sve dobro ispitajte, a Allahu je zaista poznato ono što radite. Vjernici koji se ne bore, osim onih koji su za borbu nesposobni, nisu jednaki onima koji se na Allahovu putu bore i mejcima svojim i životima svojim. One koji se budu borili ulažući i metke svoje i živote svoje, Allah će odlikovati čitavim stepenom nad onima koji se ne budu borili. I on svima obećava lijepu nagradu.
Allah će borcima, a ne onima koji se ne bore, dati veliku nagradu. Počasti od sebe i oprost i milost. Allah prašta i samilostan je. Kad budu uzimali duše onima koji su se prema sebi ogriješili, meleki će upitati: šta je bilo s vama? Bili smo potlačeni na zemlji, odgovorit će: zar Allahova zemlja nije prostrana i zar se niste mogli nekud iseliti? Reći će meleki: i zato će njihovo prebivalište biti džehennem, a užasno je on boravište. Samo nemoćnim muškarcima i ženama i djeci koji nisu bili dovoljno snalažljivi i nisu znali puta, Allah će, ima nade, oprostiti, jer Allah briše grijehe i prašta. Onaj ko se iseli Allaha radi, naći će na zemlji mnogo mjesta, uprko svojim neprijateljima, i slobodu. A onome ko napusti svoj rodni kraj radi Allaha i poslanika njegova, pa ga stigne smrt, nagrada od Allaha njemu je sigurna. A Allah mnogo prašta i milostiv je. Nije vam grijeh da molitvu na putovanju skratite i kada se bojite da će vam nevjernici neko zlo nanijeti. Nevjernici su vam doista otvoreni neprijatelji. Kada ti budeš među njima i kada odlučiš da zajedno sa njima obaviš molitvu, neka jedni s tobom molitvu obavljaju i neka svoje oružje uzmu. I dok budete obavljali molitvu, neka drugi budu iza vas, a onda neka dođu oni koji još nisu obavili molitvu, pa neka i oni obave molitvu s tobom, ali neka drže oružje svoje i neka budu oprezni. Nevjernici bi jedva dočekali da oslabi pažnja vaša prema oružju i oruđu vašem, pa da svi odjednom na vas navale. A ako vam bude smetala kiša ili ako bolesni budete, nije vam grijeh da oružje svoje odložite, samo oprezni budite. Allah je nevjernicima pripremio sramnu patnju. A kada namaz završite, Allaha spominjite i stojeći i sjedeći i ležeći. A u sigurnosti obavljajte namaz u potpunosti, jer vjernicima je propisano da u određeno vrijeme namaz obavljaju. Nemojte malaksati tražeći neprijatelja. Ako vi trpite bol, trpe i oni bol, kao i vi, a vi se još od Allaha nadate onome čemu se oni ne nadaju. A Allah sve zna i mudar je. Mi tebi objavljujemo knjigu, samu istinu, da ljudima sudiš onako kako ti Allah objavljuje, i ne budi branilac varalicama. I zamoli oprost od Allaha. Allah u istinu prašta i samilostan je. I ne brani one koji su u dušama svojim podmukli, jer Allah nikako ne voli onoga ko je podmukao griješnik. Oni se kriju od ljudi, ali se ne mogu sakriti od Allaha, a on je s njima i kad noću smišljaju riječi kojima on nije zadovoljan. Allah dobro zna sve ono što oni rade. Eto, vi ih branite na ovome svijetu,
A ko će ih pred Allahom na sudnjem danu braniti? Ili ko će im zastupnik biti? Onaj ko kakvo zlo učini ili se prema sebi ogriješi, pa poslije zamoli Allaha da mu oprosti, naći će da Allah prašta i da je milostiv. Onaj ko grijeh uradi, na svoju štetu ga je uradio, a Allah sve zna i mudar je. A onaj ko kakav prijestup ili grijeh počini, pa time nedužna čovjeka potvori, natovario je na sebe i kletvu i grijeh očiti. Da nije Allahove dobrote i njegove milosti prema tebi, neki pojedinci njihovi su bili naumili da te prevare, ali su samo sebe prevarili, a tebi nisu nimalo naudili. Tebi Allah objavljuje knjigu i mudrost i učite onome što nisi znao. Velika je Allahova blagodat prema tebi. Nema kakva dobra u mnogim njihovim tajnim razgovorima, osim kada traže da se milostinja udjeljuje, ili da se dobra djela čine, ili da se uspostavlja sloga među ljudima. Ako to čini iz želje da Allahovu naklonost stekne, mi ćemo mu sigurno veliku nagradu dati. Onoga ko se suprotstavi poslaniku, a poznat mu je pravi put, i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo da čini šta hoće i bacit ćemo ga u džehennem, a užasno je on boravište. Allah sigurno neće oprostiti da njemu druge smatraju ravnim, a oprostit će kome hoće ono što je manje od toga. A daleko je zalutao onaj ko smatra da je Allahu neko ravan. Oni se mimo Allaha ženskim kumirima klanjaju, a ne klanjaju se drugom do šeitanu prkosniku. Prokleo ga Allah. A on je rekao, ja ću se sigurno potruditi da preotmem za sebe određen broj tvojih robova i navodit ću ih sigurno na stramputice i primamljivat ću ih sigurno lažnim nadama i sigurno ću im zapovjediti pa će stoci uši rezati i sigurno ću im narediti pa će stvorenja Allahova mijenjati. A onaj ko za zaštitnika šeitana prihvati, a ne Allaha, doista će propasti. On im obećava i primamljuje ih lažnim nadama, a ono što im šeitan obeća samo je obmana. Njihovo prebivalište bit će džehennem i oni iz njega neće naći spasa. One koji vjeruju i čine dobra djela, uvešćemo u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno i zauvijek ostati. Allahovo je istinito obećanje, a čije su riječi od Allahovih istinitije? To neće biti ni po vašim željama, ni po željama sljedbenika knjige. Onaj ko radi zlo, bit će kažnjen za to i neće naći osim Allaha ni zaštitnika, ni pomagača. A onaj ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, ući će u džennet i neće mu se učiniti nikoliko trun jedan nepravda. Ko je bolje vjere
od onoga koji se iskreno preda Allahu, čineći još i dobra djela, i koji slijedi vjeru Ibrahimovu, vjeru pravu. A Ibrahima je Allah uzeo za prijatelja. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, i Allah sve zna. Oni traže od tebe propise o ženama. Reci, Allah će vam objasniti propise o njima. Nešto vam je već kazano u knjizi o ženama sirotama, kojima uskraćujete ono što im je propisano, a ne želite se njima oženiti, i o nejakoj djeci, i o tome da sa siročadima trebate pravedno postupati. A Allah sigurno zna za dobro koje učinite. Ako se neka žena plaši da će joj se muž početi joguniti ili da će je zanemariti, onda se oni neće ugriješiti ako se nagode. A nagodba je najbolji način, da ljudi su stvoreni lakomi. I ako vi budete lijepo postupali i Allaha se bojali, pa Allah dobro zna ono što radite. Vi ne možete potpuno jednako postupati prema ženama svojim, makoliko to željeli. Ali ne dopustite sebi takvu naklonost, pa da jednu ostavite u neizvjesnosti. I ako vi budete odnose popravili i nasilja se klonili, pa Allah će zaista oprostiti i samilostan biti. A ako se njih dvoje ipak rastave, Allah će ih iz obilja svoga neovisnim učiniti. Allah je neizmjerno dobar i mudar. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Mi smo onima kojima je data knjiga prije vas, a i vama, već zapovjedili da se bojite Allaha. A ako ne budete vjerovali, pa uistinu Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah nije ni o kome ovisan i on je hvale dostojan. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, i Allah je kao gospodar dovoljan. Ako on hoće, vas će ukloniti, o ljudi, a druge dovesti. On je kadar to učiniti. Onaj ko želi nagradu na ovome svijetu, pa u Allaha je nagrada i ovoga i onoga svijeta, a Allah sve čuje i sve vidi. O vjernici, budite uvijek pravedni, svjedočite Allaha radi, pa i na svoju štetu ili na štetu roditelja i rođaka, bio on bogat ili siromašan, da Allahovo je da se brine o njima. Zato ne slijedite strasti, kako ne biste bili nepravedni. A ako budete krivo svjedočili ili svjedočenje izbjegavali, pa Allah zaista zna ono što radite. O vjernici, vjerujte u Allaha i poslanika njegova i u knjigu koju on svome poslaniku objavljuje i u knjigu koju je objavio prije. A onaj ko ne bude vjerovao u Allaha i u meleke njegove i u knjige njegove i u poslanike njegove i u onaj svijet, daleko je zalutao. Onima koji su bili vjernici i zatim postali nevjernici, pa opet postali vjernici i ponovo postali nevjernici i pojačali nevjerovanje, Allah doista neće oprostiti i neće ih na pravi put izvesti.
Bolnu patnju navijesti licemjerima, koji prijateljuju sa nevjernicima, a ne s vjernicima. Zar kod njih traže snagu, a sva snaga pripada samo Allahu? On vam je već u knjizi objavio. Kada čujete da Allahove riječi poriču i da im se izruguju, ne sidite s onima koji to čine dok ne stupe u drugi razgovor, inače bit ćete kao i oni. Allah će sigurno zajedno sastaviti u džehennemu licemjere i nevjernike. One koji iščekuju šta će biti s vama, pa ako vam Allah daruje pobjedu, oni reknu, zar nismo bili uz vas? A ako sreća posluži nevjernike, onda govore njima, zar vas nismo mogli pobijediti i zar vas nismo odbranili od vjernika? Na sudnjem danu Allah će vam svima presuditi, a Allah neće dati priliku nevjernicima da unište vjernike. Licemjeri misle da će Allaha prevariti i on će ih za varanje njihovo kazniti. Kada ustaju da molitvu obave, lijeno se dižu i samo zato da bi se pokazali pred svijetom, a Allaha gotovo da i ne spomenu. Neodlučni su kome će se privoljeti, da li ovima ili onima. A onoga koga Allah u zabludi ostavi, ti nećeš naći načina da ga na pravi put uputiš. O vjernici, ne prijateljujte sa nevjernicima umjesto s vjernicima. Zar hoćete pružiti Allahu očigledan dokaz protiv sebe? Licemjeri će na samom dnu džehennema biti i tim nećeš zaštitnika naći. Ali oni koji se pokaju i poprave i koji čvrsto Allaha prihvate i vjeru svoju u Allaha iskreno ispolje, bit će s vjernicima, a Allah će sigurno vjernicima veliku nagradu dati. Zašto bi vas Allah kažnjavao ako budete zahvaljivali i vjerovali? Allah je blagodaran i sveznajući. Allah ne voli da se o nepravdi glasno govori. To može samo onaj kome je učinjena nepravda. A Allah sve čuje i sve zna. Bilo da vi dobro djelo javno učinite ili ga sakrijete ili nepravdu oprostite, pa Allah mnogo prašta i sve može. Oni koji u Allaha i poslanike njegove ne vjeruju i žele da između Allaha i poslanika njegovih u vjerovanju naprave razliku i govore u neke vjerujemo, a u neke ne vjerujemo, i žele da između toga nekakav stav zauzmu, oni su zbilja pravi nevjernici. A mi smo nevjernicima pripremili sramnu patnju. A oni koji u Allaha i poslanike njegove vjeruju i ni jednog od njih ne izdvajaju, on će ih sigurno nagraditi, a Allah prašta i samilostan je. Sljedbenici knjige traže od tebe da im s neba spustiš knjigu. Pa od Musa su tražili više od toga, kad su uglas rekli, pokaži nam Allaha. Zato ih je zbog bezdušnosti njihove munja ošinula. Poslije su, kad su im očigledni dokazi bili pokazani,
htele prihvatili, ali smo i to oprostili. A Musau smo očitu vlast dali i iznad njih smo brdo digli zbog zavjeta koji su dali i mi smo im rekli: na kapiju pognutih glava uđite. I još smo im rekli: o subotu se ne ogriješite. I od njih smo čvrsto obećanje uzeli. Ali zato što su zavjet prekršili i što u Allahove dokaze nisu povjerovali, što su ni krive ni dužne vjerovjesnike ubijali i što su govorili: naša su srca okorjela, Allah im je zbog nevjerovanja njihova srca zapečatio, pa ih je samo malo vjerovalo. I zbog nevjerovanja njihova i zbog iznošenja teških kleveta protiv Merjeme i zbog riječi njihovih. Mi smo ubili Mesiha, Isa, sina Merjemina, Allahova poslanika. A nisu ga ni ubili ni raspeli, već im se pričinilo. Oni koji su se o njemu u mišljenju razilazili, oni su sami o tome u sumnji bili. O tome nisu ništa pouzdano znali, samo su nagađali. A sigurno je da ga nisu ubili, već ga je Allah uzdigao sebi. A Allah je silan i mudar. I nema ni jednog sljedbenika knjige koji, kada bude umirao, neće u njega onako kako treba povjerovati, a na sudnjem danu on će protiv njih svjedočiti. I zbog teškog nasilja Jevreja mi smo im neka lijepa jela zabranili koja su im bila dozvoljena. I zbog toga što su mnoge od Allahova puta odvraćali, i zato što su kamatu uzimali, a bilo im je zabranjeno. I zato što su tuđe imetke na nedozvoljen način jeli. A za nevjernike među njima mi smo kaznu bolnu pripremili. Ali onima među njima koji su u nauku sasvim upućeni i pravim vjernicima, oni vjeruju u ono što se objavljuje tebi i u ono što je objavljeno prije tebe, naročito onima koji molitvu obavljaju i onima koji zekat daju i u Allaha i u onaj svijet vjeruju. Njima ćemo sigurno veliku nagradu dati. Mi objavljujemo tebi kao što smo objavljivali Nuhu i vjerovjesnicima poslije njega, a objavljivali smo i Ibrahimu, i Ismailu, i Ishaku, i Jakubu, i unucima, i Isau, i Ejubu, i Junusu, i Harunu, i Sulejmanu, a Davudu smo dali Zebur. I poslanicima o kojima smo ti prije kazivali, i poslanicima o kojima ti nismo kazivali, a Allah je sigurno s Musaom razgovarao. O poslanicima koji su radosne vijesti i opomene donosili, da ljudi poslije poslanika ne bi nikakva opravdanja pred Allahom imali, a Allah je silan i mudar. Allah svjedoči da je istina ono što ti objavljuje. Objavljuje ono što on jedini zna, a i meleki svjedoče, a dovoljan je Allah kao svjedok. Oni koji neće da vjeruju i koji od Allahova puta odvraćaju, daleko su zalutali. Onima koji neće da vjeruju
i koji čine nepravdu, Allah doista neće oprostiti i neće im put pokazati osim puta u džehennem, u kome će vječno i zauvijek ostati. To je Allahu lahko. O ljudi, poslanik vam je već donio istinu od Gospodara vašeg, zato vjerujte, bolje vam je. A ako ne budete vjerovali, pa Allahovo je ono što je na nebesima i na zemlji, i Allah sve zna i mudar je. O sljedbenici knjige, ne zastranjujte u svome vjerovanju i o Allahu govorite samo istinu. Mesih, Isa, sin Merjemin, samo je Allahov poslanik i riječ njegova koju je Merjemi dostavio i duh od njega. Zato vjerujte u Allaha i njegove poslanike i ne govorite trojica su. Prestanite, bolje vam je. Allah je samo jedan Bog, hvaljen neka je On. Zar On da ima dijete? Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. I Allah je dovoljan kao svjedok. Mesihu neće biti zazorno da prizna da je Allahov rob, pa ni melekima, njemu najbližim. A one kojima bude zazorno da se njemu klanjaju i koji se budu oholili, Allah će ih sve pred sebe sakupiti. Vjernike koji su dobra djela činili, On će prema zasluzi nagraditi i još će im iz obilja svoga više dati. A one koji su zazirali i oholili se, na nesnosne muke će staviti i oni neće naći sebi mimo Allaha ni zaštitnika ni pomagača. O ljudi, dokaz vam je već stigao od Gospodara vašeg i mi vam objavljujemo jasnu svjetlost. One koji budu u Allaha vjerovali i čvrsto se njegovih propisa pridržavali, On će sigurno u milost svoju i blagodat uvesti i pravim putem sebi uputiti. Oni traže od tebe rješenje. Reci, Allah će vam kazati propis o kelali. Ako neko umre i ne bude imao djeteta, a ima sestru, njoj polovina njegove ostavštine, a on će naslijediti nju ako ona ne bude imala dijete. A ako su dvije, njima 2/3 njegove ostavštine. A ako su oni braća i sestre, onda će muškarcu pripasti dio jednak koliko 2 ženama. To vam Allah objašnjava da ne zalutate. A Allah zna sve.